Javno komunalno preduzeće saobraćaj i komunikacije Tuzla na godišnjem nivou imaju do 2000 intervencija. Svi kvarovi u gradu, a koji su u njihovoj nadležnosti, uglavnom budu otklonjeni u roku od 3 dana. Najviše kvarova na javnoj rasvjeti zabilježeno je tokom poplava, jer je dolazilo do kidanja većine kablova. U toku ove godine izvršili smo zamjenu oko 3000 sijalica. Postavili smo što nazemno, što podzemno oko 5 km kabla. Promijenili smo otprilike nekih 500 osigurača. Postavili smo 30 potpuno novih 9-metarnih stubova javne rasvjete na sjevernoj i južnoj saobraćajnici sa pripadajućim konzolama. Zatim smo otprilike popravili 80 stubova javne rasvjete metalnih i negdje 70 stubova javne rasvjete AB, takozvanih betonskih stubova. Osim održavanja rasvjete u gradu, ekipa vrijedno radi i na održavanju horizontalne, vertikalne, ali i semaforske signalizacije. U toku ove godine preduzeće saobraćaja i komunikacije Tuzla imalo je više od 90 intervencija na održavanju semafora. Također smo imali 6 zamjena metalnih stubova uslijed saobraćajnih nesreća i imali smo također zamjenu 8 laterni. Što se tiče semafora, mi radimo na održavanju, znači mi nismo nadležni za nešto drugo. Znači mi smo samo nadležni koliko dođe do kvara, da ili ako ne možemo pristupiti elektronici, obavijestimo dobavljača koji ima obavezu popravljanja, ili sve ono što mi možemo u pogledu fizičkih oštećenja ili eventualnih nekih sitnijih kvarova da popravimo sami. U proteklom periodu postavljena su i 2 nova semafora, jedan kod Livnice koji je prije otprilike mjesec pušten u funkciju, a drugi u Solani koji će biti pušten do kraja naredne sedmice. U narednom periodu semafor kod Livnice trebao bi se uvezati u sistem zelenog vala. Osim toga, ekipe vrijedno rade i na iscrtavanju horizontalne signalizacije. Samo ove godine smo iscrtali 30 km središnje linije. Otprilike smo iscrtali u gradu Tuzla, otprilike smo iscrtali nekih 500 parkirališta, iscrtali smo 50 pješačkih prelaza, iscrtali smo 2500 kvadratnih metara hladnom plastikom. Inače, napominjem, hladna plastika je materijal koji je puno dugotrajniji od boje i koje obnavljanje nije potrebno u periodu od 5 godina. Što se tiče vertikalne signalizacije, postavili smo 70 novih saobraćajnih znakova na sjevernoj i južnoj saobraćajnici. Popravili smo 50 oštećenih starih saobraćajnih znakova. Ugrađeno je i 25 betonskih temelja za sve stubove oštećene u saobraćajnim nesrećama, a napravljeno je i oko 30 pješačkih prelaza. Trenutno su u toku radovi na iscrtavanju autobuskih stajališta. To su iscrtavanja žutom bojom gdje će biti iscrtani svi ležeći policajci, kojih smo postavili nekih 13-ak, ja mislim, i bit će iscrtana sva autobuska stajališta. Znači, to iscrtavanje žutom bojom specifično. Vidit ćemo da do kraja godine, u zavisnosti koliko budemo imali vremena, po eventualnoj potrebi vršimo dodatna iscrtavanja horizontalne signalizacije u gradu Tuzla, prvenstveno tamo gdje se nalaze škole, da vidimo ako negdje treba popraviti pješački prelaz, očistiti. To nam je ovako primarni angažman.